MK Grupa i AIK Banka ove godine doniraju 600.000 evra vrtićima u Srbiji i regionu u okviru svog regionalnog društveno-odgovornog programa Podrška porodici. Ovo je samo prvi u nizu projekata namenjenih deci u koje će MK Grupa ukupno uložiti više od 1.000.000 evra povodom jubilarnih 40 godina poslovanja. Tim povodom, predsjednica vlade Ana Brnabić primila je predstavnike donatora. Nakon sastanka sa predstavnicima MK Grupe i AIK Banke, želim i u ime vlade Republike Srbije da se zahvalim ovim kompanijama na svemu što rade za Republiku Srbiju, na njihovom doprinosu privrednom životu Republike Srbije. Jedno društvo ne može da bude uspešno bez kompanija koje društveno odgovorno posluju, zato što ne može ni država sve da učini sama, i zaista ogromna zahvalnost svemu što su ove dve naše kompanije učinile tokom proteklih decenija. U ovoj godini, kada obeležavaju 40 godina poslovanja MK Grupa i 45 godina poslovanja AIK Banka, donacije od 200.000 evra koju će dati za vrtiće u 9 lokalnih samouprava u kojima posluju, a to je Vrbas, Bečej, Kovačica, Pećinci, Novi Sad, Raška, Golubac i Niš. Zadovoljstvo je što ćemo biti u mogućnosti da radimo sa vama i na ovom važnom projektu. Za vrtiće u Srbiji renoviranje ili opremanje njihovih prostora MK Grupa i AIK Banka izdvojile su iznos od 200.000 evra sa fokusom na opštine u kojima posluju. Ponosan sam što ispred MK Grupe mogu da kažem da 7. godinu za redom realizujemo društveno odgovorni program Podrška porodici. Ove godine donacije u vrednosti od 600.000 evra namenili smo za unapređenje uslova u vrtićima kako u Srbiji, tako i u regionu. Darivanje najmlađih je najbolji način da započnemo obeležavanje našeg jubileja, 4 decenije poslovanja. Samo u 2023. godini izdvojit ćemo preko 1.000.000 eura za različite aktivnosti usmerene ka deci, jer ulaganjem u njih slavimo budućnost. Donacije vrtićima deo su CSR programa Podrška porodici, koji postoji od 2017. godine, kada je pokrenut sa ciljem novčanog nagrađivanja zaposlenih koji se ostvare u ulozi roditelja. U svim zajednicama u kojima poslujemo, aktivno doprinosimo unapređenju uslova u kojima deca odrastaju, obrazuju se i razvijaju. Raduje me što naš program Podrška porodici iz godine u godinu proširujemo novim aktivnostima i što smo ovogodišnje donacije namenili vrtićima u kojima naša deca provode svoje najranije detinjstvo. Briga o najmlađima je briga o zajedničkoj budućnosti svih nas, i to je osnovni razlog zašto ulažemo u našu decu, u našu budućnost.